Dobro večer, poštovni gledalci. U takmičarskom smislu u srpskom futbalu u toku je pauza timovi iz Super lige, a pojedini iz prve lige pripremaju se za ono što sledi. Srpsko ligaši tek treba uglavnom da krenu sa pripremama, a po nekom, nažalost, starom dobrom običaju koji zna si, još uvek se ne zna koji će klubovi u kom rangu nastupati u narednoj sezoni. Sloga iz Petrovca na Mlavi odustala je takmičenja u prvoj ligi Srbije koja je izborila obstanak, ne samo da je od takmičenja, već zbog nagomilanih dugova blizuje i gašenja. E, ko će popuniti to mesto još uvijek je neizvesno, ali postoje indicije iz Futbolskog saveza Srbije, kod koga je u ovoj situaciji po statutu i nož i pogača, da bi to mogla da bude ekipa Valjskog treće ligaša u Dujsnost Krušika. Koliko je to realno, kakve su trenutne informacije, pitavam predsjednika kluba Milana Milinovića. Dobro večer. Dobro večer, evo, i mi se pravimo nekom temom koja i za mene je koliko do juče izgledala nerealna, mada smo mi znali da će biti nekih očigledno tumbanja i pomeranja, ne samo u da tako kažem prvoj ligi Srbije, već i u ligi u kojoj se u rangu kome se mi takmičenimo iz prostog razloga što pojedini klubovi pod bremenom nekih dugova, nekih nerealnih ambicija i nekih prošlih vremena i kvazi stručnjaka koji su vodili pojedine klubove i da ne kažem neki preduzetnika koji su mnogo očekivali od futbala, a više nego što on objektivno može da im pruži, pogotovo u tom materijalnom smislu, polako dižu ruke od najpopularnije igre na svetu. Sve ovo što ste rekli na jedan određeni način nije neko veliko iznenađenje. Mi već nekoliko dana praktično pratimo što se događa i imali smo informaciju da je moguće da jedna od drugoplacivnih ekipa iz Srpskih liga popuni mjesto u prvoj ligi Srbije. Juče sam dobio prepodne jednu dosta, da tako kažem, merodavnu informaciju da smo mi možda i glavni kandidati da zauzmemo to mesto, s obzirom da u obilju onih kandidata koji bi možda trebali da uđu ili imaju neke uslove, što po plasmanu, što po onome kako su igrali prethodni rang, jednostavno ne ispunjavaju ni deo onih uslova koji su potrebni da bi se takmičilo u tom rangu takmičenja i vidjet ćemo šta će biti još uvek je moram priznati u domenu sve špekulacija i pravih informacija ipak trebali bi da dobijemo do kraja ove nedelje pošto je gotovo izvesno da ekipa iz Petrovca neće igrati ali još oni zvanično nisu poslali dopis da su odstav. Ekipe koje su ispale su pod bremenom velikih dugovanja, ove koje su na drugim pozicijama, ipak je budućnost Krušik od svih tih timova između ekipe Tabana, Teleoptika, koja je Partizanova filijala i Bačke Topole, klub sa najvećim tradicijom i Valjevo je najveći futbalski centar. To su neke predispozicije koje daju nadu da bi mogli da uđete ipak u ligu. Pa, to je neki praktični argument i zato postoji jedna velika dilema. Po nekom takmičarskom redosledu i po nekom takmičarskom programu sve je vrlo jasno. Ekipa Slobode iz Užica trebala bi da ostane u rangu takmičenja u kome je i bila, s obzirom da je ona zauzela poslednju, rekao bih, poziciju ispod crte. Međutim, u Užicu već dugi niz, rekao bih, vremena sve ne funkcioniše tako dobro i tako kvalitetno, pogotovo posle ispadanja iz superligaškog ranga. Oni su dobro zaduženi, u velikoj blokadi, praktično Sloboda kao klub posluje preko nekih pomoćnih računa. Ona je već duže vreme potpuno blokirana što se tog, da tako kažem, integralnog slobodinog računa tiče, tako da su je zabranjene i razno razne, da tako kažem, sportske transakcije, između ostalog i registrovanje igrača, s obzirom da većina onih koji su igrali u prethodnom rangu žele sad da napuste glavom bez obzira Užice kao grad iz koga treba valja, i valja pobeći, onda bi praktično ostalo da igrali sa omladincima jedan takav rang, što bi bilo, mora se priznati, i malo i neozbiljno. Ipak drugi rang da se igra sa tako nekvalitetnom ekipom i to bi lično na radnički iz Kragujevca. Znači, kragujevački radnički koji takođe dolazi u naš rang takmičenja mora da ispadne, s obzirom da je zauzeo poslednju poziciju, znači on ne može da bira, hoće li ili neće. Sljedeća ko pa bi mogla da bira Loznica, ona je u manjoj dubiozi nego što je Sloboda, međutim i ona ima neke dugove, da li će uspesti da iščisti ili neće, to ostaje da se vidi. Što se ekipe Donje Srema tiče, ona imala svoga sponzora koji očigledno nije više raspoložen da ulaže u sam klub, tako da su se igrači već razišli i praktično ne bi imao s čime da nastupi. A, kao što znate, Prva Liga Srbije nastupa za kreće otprilike za tri nedelje. To je kratak vremenski interval da bi se bar ta financijska situacija brzo sanirala. I onda dolazim upravo do onih srpskog ligaša koji su na drugoj poziciji. Teleopti, kao što ste rekli je Partizanova filijala i Partizan nema nameru da tu troši dodatna sredstva. Želi da zadrži na tom nivou Srpske lige grupa Beograd, taj klub, i to je više nego očigledno. Što se ekipe isto pole tiče, ne znam kakvu je na statusu, ali objektivno u nekoj konkurenciji sa Valjevom trebalo bi da izgubi, bar u nekom administrativnom odmeravanju snaga, A što se ekipa taba na tiče, to je otprilike jedno selo pored Jagodine, koja Jagodina se takviči tom prvom Prvoj ligi Srbije i ne bi bar bilo, da tako kažem, ovaj, suvislo da se eliminiše Valjevo, a da prođe jedan takav rad. S druge strane, meni su jučer rekli da smo mi već prošli, da je tako malte i rečeno, kad se sve ovo sabere što sam sad vama ispričao, neka pozicija i neki rad koji smo mi uložili u posljednje dve, tri godine, koji je ovde od duše Brižnika se ocenjuje kao neuspešan, a ja tvrdim da smo mi najuspešniji klub u radu u ovom trenutku, jer ja smo eliminisali ogroman dug, i doveli sveli ga na jednu, ajde tako kažem, veoma, veoma pristojnu cifru i uspeli da održimo teku, tekoće poslovanje, uspeli da sačuvamo ekipu i mi spremamo se, bez obzira šta se dogodilo, da uđemo u viši rang takmičenja posle ovaj, ove sezone, jer mislim da je neki period stabilizacije od dve godine bio sasvim dovoljan, ova godina bi trebala da bude i takmičarska, da tako kažem, i stabilizacijona, i još jedna, ali u finanskom smislu. I mislim da bi klub bio potpuno zdrav i to je ono što sam ja prošli put rekao ovdje u studiju, a to je da smo mi na najboljem putu da napravimo ligaša koji će ući u viši rang, neće se zadužiti i tamo ostati, mislim, pri vrhu tabela. Ako stigne pozivnica, šta vam je činiti? Imali i budućni snage da izgura to je takmiče, jer sve dosi smo da su posljednje dve sezone ekipe koji su ulazile sa zapada ispale, prvo mančeva pa loznice. Pa čujte da vam kažem, ja se prvo pušćemo šansu našim momci. Naši momci su nas ovdje doveli, naši momci su istepeli ovaj klub, oni su zajedno sa klubom na jedan određeni način pomalo i patili, da tu ne radi se ni o kakvim velikim primanjima od koga bi oni mogli baš, da tako kažem, luksuzno da žive, a bave se futbalom. Naprotiv, žive skromnije od jednog, da tako kažem, običnog radnika, vrlo su disciplinovani. Ja sam rekao i prošli put, imamo jednu izuzetnu ekipu sa kojom zaista nemamo problema i koja je da tako kažem, sastavljeno uglavnom od naših momaka i treba im prošti šacu. Ako to ne bude dovoljno za njih, ako to bude nešto teško za njih, ne, ne smemo im zameriti. Ali mislim da neće biti teško iz prostog razloga, pošto ih dobro poznajem, znam kako dobro i kvalitetno rade, znam kako revnostno ih svoj posao i znam da će se izboriti, to nema dileme, da ne odemo u taj najniži rad takmičenja, što nije, ja rekao sam, ne bi bila ni neka tragedija, ali u ovom trenutku, sa ovim sredstvima sa kojima mi objektivno raspolažemo, mi ne možemo da dovedimo neke sada velika pojačanja i neka zvučna imena koja bi nam garantovala do duše na papiru. Ovaj opstanak, vi dobro znate da je Loznica promenila gotovo ceo tim, Malte nekad je igrala ovaj deo sezone pa nije uspela da opstane. Prema tome ni to nije nikakva garancija, čak je bolje igrala sa svojim momcima u prvom delu nego što je igrala kada je računala da će biti pojačena i tako dalje. Ništa tu nema garancije, sve su to, da tako kažem, papirnjate neke šanse. Ja se uznam da bi dobili mi još, uspeli da skrpimo koji dinar, moram reći da nam je budžet zaista skroman, mi pripremamo Skupštinu i to će biti, to je biti jedan od najskromnijih budžeta u Srpskoj ligi, međutim, dobro smo organizuli, dobro utegnuti, dobro stegnuti, uspevamo, rekao sam, da funkcionišemo i Moram priznati da se ovaj naš rad i tekako osetio i da je prosto, ja sam rekao prošli put, ponosan sam što sam nekad valjevac, kad odemo negdje i kad vidimo kako na scene, e, mnogo bolje se kotiramo van valjeva. Moram priznati, pa evo sad se to vidi u futbalskoj organizaciji Srbije, nego što ovdje dobijamo neki tretman. Ovdje ima klubova koji su potpuno propali, pa se opet glorifikuju, ali do tom potom. To na kraju krajeva nije za ponos gradu, a da vam pošteno kažem ne raduje nikoga ko voli sport. Svi bi mi voljeli da u imamo što kvalitetniji i što bolji sport, da tako kažemo, a da opet ne kuburimo sa nekim naučanim sredstvima i da ne uzimamo jedni od drugih neke velika sredstva. Mi smo zatekli klubu velikim dugovima, to smo uspjeli da očistimo. Znamo sad kako treba raditi. Jedna tvrda politika koju vodimo je dobra, ali Evo pokazalo se da je uprava koju smo mi imali, a to je praktično sad nova gradska uprava. I ona mora da pomogne. Šest najodgovorniji ljudi, ja tvrdim pet, šest u sad u gradu, ja se delo u upravi futbalskog kluba Budućnost Krušika. I kad dodam da imamo pomoć gospodina Petkovića iz Krušika na jedan određeni način, ja sam već rekao na mnoge načine, sem na te, ajde da kažem, strogo financijske, ali i on je tu ograničen, jednostavno nije to njegova fabrika da bi mogao kapom i šakom, da deli nekome pare, već se tu ponaša kranje racionalno i pristojno, pomaže koliko može sama fabrika. Mi smo došli do pozicije da smo stabilizovali klub i napravili ovo što jesmo. Kažem, nećemo problema, imamo skupštinu, moramo menjati upravni odbor iz prostog razloga što ljudi koji se nalaze sad na gradskim funkcijama, i gradonačelnik, i, i zamenik gradonačelnika, i predsjednik skupštine, i zamenik njegov, su ljudi koji izuzimaju neke funkcije u klubu, ljudi u gradskom veću ne mogu svi biti u izvršnim organima vlasti, jednostavno zakon im to zabranjuje, pa ću ja sad morati, Boga mi, da se malo pomučim da nađem adekvatne zamene, ali uzdam se na njih da će da nam pomognu, da prihvatimo ovaj poziv i da zajedno sa našim momcima jednostavno to održimo, bar u ovoj prvoj godini, pa da vidimo gde smo, šta smo, koliko vredimo, da se odmerimo sa drugima i tek onda možemo da kažemo koliko je sve ovo bilo na jedan određeni način realno. Šta god da se desi, pripreme počinju ponedeljak, 11. jula u 10. časa. Pa nema, odmah da vam kažem, potvrda svega onoga što sam malo pre rekao, ja ispraćam da je to neko samohvalisanje, to što mi praktično imamo tim koji smo imali prethodno, u prethodnom sazivu, da kažem, kompletan pred sobom. Znači, niko od ovih momaka koji su igrali u prethodnoj sezoni nije poželeo da napusti klub zbog toga što mu je u klubu bilo loše. Eto, samo to govori kakav je ona, upravo rekao bih, odnos u samom klubu i atmosfera u samom klubu. Imamo one koji, koji imamo jednog momka koji je otišao, to znate da je jedan od najmlađih koji je igrao prošle godine u prvoj ekipi, Sevića, on je završio u Superligašu, Javoru iz Imanjice. to je opet na ponosu samog kluba. Ovaj, I ima tu jedno, dva, tri, četiri momka koja nisu dobijala previše šansi u prethodnoj sezoni kojima ma mu ukazati, da tako kažem, da bi bilo najbolje da u ovim trenucima koji dolaze jednostavno odu iz kluba, da potraže klub gdje će moći da dobiju veću minutažu nego ovdje kod nas, jer očigledno da ne vredi u 20 godina sedeti na klupi i trenirati sa nama, a ne igrati, ne dobijati šansu da se nastupi i da vidimo da odu na malo kaljenje, da tako kažem, negde bar godinu dana, pa da ih ispratimo i da vidimo koliko će i da li će uopšte napredovati. Što se tiče opet nekih novajlija, kao što znate, problem valjivskog sporta, iako imamo ovde neke rezultate u tim mlađim kategorijama, je upravo to što mi nemamo taj kvalitet koji je potreban u tim bonus igračima. To su momci koji imaju između 19 i 20 godina. I prošle godine smo kuburili, preprošle nismo, to je posljednja generacija koja je izašla i pre toga je bilo relativno lako to u Valjevu. Mi moramo da imamo dva igrača u startnoj postavi tima, takozvana bonus mlade igrača i e, tu smo preduzeli nekoliko, da tako kažem, važnih korak, koraka da bi pronašli te momke koji ne bi, da tako kažem, bili sam ukras na terenu, već upravo da pruže punu šansu ovaj ostalima da se pokažu upravo u onom svetlu i da ne tumbamo previše tim zbog toga što moramo da pravimo mesto za neke koji objektivno jedva čekamo da dođe poluvreme pa da ih zamenimo jer oni moraju da igraju bar jedno poluvreme. I uzdam se tu smo već preduzeli korake i mislim da ćemo imati tu dva, tri vrlo kvalitetna ovaj momka koja sutra verovatno mogu biti i perspektiva i ja se uznam da ovaj ćemo taj problem rešiti. Što se ostalih mesta tiče u timu praktično ćemo samo popuniti ono što je, ajde da tako kažemo ostalo upražnjeno odlaskom nekih od ovih momaka i pokušati da dovedemo još nešto malo kvalitetnije i bolje. Deo momaka, veći deo, praktično polovina, nešto, tu otići 4-5 igrača i 4-5 igrača doći, će biti popunjeno odavde iz grada, ostalo će biti e, sa strane, tamo mesta gde nemamo mi ovde igrača, rekli ćemo, mi smo doveli Marka Radovića iz e, Priboja, jedan od najboljih njihovih igrača na poziciji levog beka, ovdje levaka nemamo. Đuketića ćemo dati odrešene ruke, tako da ćemo tu finansijski opet proći identično. A kao što znate, Sević je igrao na poziciji levog beka i on je otišao u super ligaša, tako da evo, ovaj, moramo to mesto da zamenimo. U gradu trenutno nemamo, da tako kažem, kvalitet koji može odmah da igra. To je mnogo važno. Imamo momaka koji obećavaju, ali neka ih tu uz prvi tim. To su opet mlađi momci. U kojoj ćete ligi igrati, znači se za vrlo kratko vreme, par pa, dana? Pa znači se vrlo, za vrlo kratko vreme. Ja nisam rekao da se u Valje obratio Marko Janković, naš igrač koji je igrao prethodnu sezonu u Loznici i bio prvi sa Loznicom, odšli u drugu ligu, pa igrao u Marču, pa bio prvi u Marču, pa su u viši rang. On će ostati ovdje duže sad u Valje, uspili smo da ga ja mislim, dovedemo i skrasimo. Ima tu još nekih naših momaka s kojima još razgovaramo, ali kažem, neće tu biti nekih prevelikih iznenađenja i to su sve momci koji su potekli u, ovim, u ovom klubu i prema tome e, dobro su uvek došli kao i svi ostali. Imaćemo dva, kažem, mlade igrača koja ćemo dovesti, eventualno možda još jednoga, eventualno još jednoga, I da ako uđemo u viši rang, ako baš procenimo da nam negde treba jedno pojačanje i ovo ono, prazni rok, kao što znate, traje do 31. avgusta, pa već u velikoj će odmaći prvenstvo 3-4-5 kola, pa ako bude negde, baš se vidjelo da škripi, tu moramo nešto popunjavati. Hvala na razgovoru. Eto, pošteni gledalci, očekuje nas vrućih futbalskih nekoliko dana, sve do ponedeljka. Tada ćemo imati kompletne informacije i sliku o tome da li će Valjevo dobiti drugo ligaša posle sigurno nekih 15. godina. Hvala na pažnje i prijatno.